Dobroveče, poštovani gledaoci. Pratite nedeljni pregled najvažnijih vesti. Moje ime je Svetozar Dimović. Više od polovine odbornika Skupštine grada Subotica napustilo je tokom sadašnjeg saziva Skupštine grada stranke ili odborničke grupe lista sa kojih su izabrani u lokalni parlament. Hipotetički njih, 37, mogli bi da formiraju svoju većinu i sami izaberu gradonačelnika. Najveće promjene doživjela je lista Za Srbiju, s obzirom da su svi njeni odbornici sada deo grupe vladajuće Srpske napredne stranke, tako da ona u lokalnom parlamentu i ne postoji. Dosta osipanja bilo je u grupi oko na početku mandata vladajuće, a sada opozicione Demokratske stranke, dok se kao najstabilnija sve do kraja mandata i sukoba u samoj stranci držala grupa Saveza vojvođanskih Mađara. Pojedini odbornici za to vreme promenili su i po nekoliko odborničkih grupa, zastupajući interese nekoliko stranaka i u više navrata bili vlasti ili opozicija. Sama Skupština tokom ovog mandata imala je 4 različita predsednika i 3 zamenika predsednika. Liga socijaldemokrata Vojvodine, Građani Srbije, Socijalistička partija Srbije, Pokret socijalista. To su partije čije interese u dosadašnjem toku mandata aktuelnog saziva Skupštine grada zastupala, odnosno bila deo njihovih odborničkih grupa, odbornica Vesna Berta. Po pisanju izjava o istupanju, odnosno pristupanju odborničkim grupama, uz nju su se najviše istakle nekadašnje članice Srpske radikalne stranke, Svetlana Stipanović i Aleksandra Bukvić. Slična je situacija i sa Arpadom Katonom i Dejanom Antićem, koji su od koalicije sa demokratama preko samostalnih socijaldemokrata postali deo grupe naprednjaka, koji su tokom mandata ojačani i odbornicima DSS-a. Zatim Zoltanom Terekom i Darkom Anteljem, koji su prešli put od DS-a preko SPS-a do Pokreta za preokret, kao i Sinišom Skenderovićem, koji je iz DSHV-a, odnosno koalicije sa demokratama, preko SPS-a, na kraju prešao u Pokret socijalista. U odnosu na početak mandata, u lokalnom parlamentu nema više DSS-a i Srpske radikalne stranke, dok Pokret socijalista, stranka koja nije ni učestvovala na izborima, sada ima čak 6 odbornika. Slavinka Cvjetić iz Nove Srbije nije menjala stranku, ali je na osnovu članstva u odborničkim grupama bila opozicija, pa vlast, pa prekomponovana vlast. Josipa Ivanković, nakon izlaska iz partije sa čije je liste izabrana, opredelila se da bude samostalna i podržava većinu, obe dosadašnje. Kada se sve sabere, ukupno 37 odbornika je zvanično promenilo stranku ili napustilo odborničku grupu liste sa koje su izabrani. Dovoljno da sami preuzmu vlast. Vesna Berta, Aleksandra Bukvić i Slavinka Cvjetić odbili su da na ovu temu govore pred kamerama. Građani Subotice nisu. Svako se snalazi kako zna i ume. Pa preletači su normalna stvar, uvek su bili i uvek će biti. Ne vidim nikakvo začuđujuće dejstvo. Jednostavno to je normalno. Politika je s jedne strane veliko dobro, s druge strane veliko zlo, zavisi koliko ju stranu izabere. Oni idu s jednog mesta na drugo, tu je bolje, sutra je samo bolje i to je šetnja, to nije nikakav čovjek više. Odavno već nisam vidio odbornika kome se građanin može obratiti sa svojim problemima i sve dok god ne funkcioniše onako kako bi trebalo da funkcioniše, da građani imaju pravo otići kod svog odbornika, da li je to mesna zajednica, da li je to iznese problem i neko će relevantan to na tom nivou da reši, dotle nećemo imati ni prave odbornike i mislim da demokratija gubi smisao. Ovakva situacija može se zahvaliti činjenici da građani na lokalnim izborima koji nam ponovo predstoje glasaju za liste stranaka. Broj osvojenih glasova određuje njihov broj odbornika u parlamentu, a svako od njih posle toga postaje vlasnik svog mandata. Nažalost, mi nemamo politički sistem koji počiva na vrlinama. Mi imamo politički sistem koji počiva na profiterstvu. Ljudi koji naprosto menjaju političke stranke kao, ne znam, čarape ili ne znam šta, su ljudi koji traže
prohodnost za ostvarivanje nekih svojih interesa. Zahvaljujući predkoalicionim zavrzlamama, u prvom redu na relaciji DSVM, unutar stranačkim promenama i konačno prekomponovanju vlasti po sistemu SVM plus DS ili SNS plus ostali, Skupština grada je tokom ovog mandata uz Nikolu Milićevića kao predsedavajućeg na konstitutivnoj sednici imala 4 predsednika: Slavka Paraća, Mariju Kern Šolju, Radmila Todosijevića i Iliju Maravića, kao i 3 zamenika predsednika: Veljka Vojnića, Vesnu Bertu i Mirka Bajića. Postoji od 6 do 8 hiljada retkih bolesti koje pogađaju od 6 do 8% stanovništva, rečeno je povodom obeležavanja Međunarodnog dana retke bolesti. 2 najznačajnija problema obolelih su kasno postavljanje dijagnoze i kompleksno lečenje koje zahteva skupu terapiju. Lekari kažu da u 80% slučajeva bolest ima genetsko poreklo, te da je značajna prenatalna dijagnostika. U retke bolesti spadaju one koje se javljaju kod manje od 5 osoba na 10.000 stanovnika, ali unutar te grupe postoje i vrlo retke, koje pogađaju jednu osobu na 100.000 stanovnika ili čak milion stanovnika. Prema nekim procenama, od retkih bolesti u Srbiji boluje oko 500.000 ljudi, što je oko 6% stanovništva, a među njima je najviše dece. Prvi simptomi ovih bolesti se u 50 do 75% slučajeva javljaju još na rođenju ili u ranom detinjstvu, ali postoje i one koje su specifične za odrasle i stariju populaciju. Iako za veliki broj retkih bolesti etiološki uzročnici nisu poznati, u 80% slučajeva oboljenje ima genetsko poreklo. Genska malformacija, genska mutacija koja može da bude stara i u tom slučaju se te bolesti nasleđuju, a može da bude i nova genska mutacija, znači da se nešto dogodi tokom trudnoće. Šta se još dovodi u vezu sa ovim bolestima? Pa po nekim autorima čak i različite alergijske manifestacije, zatim uticaj infekcija virusnih, bakterijskih, zatim uticaj različitih hemijskih faktora, hemijskih elemenata i različitih radijacija. Znači, to je ono što se najtešnje dovodi u vezu sa nastankom ovih bolesti. Bolesti su najčešće nazvane po autoru koji je uspeo da skup simptoma sindrom spoji i to uoči kao određenu bolest. Pa tako postoji Wilsonova bolest, Goseova bolest, Fabrijeva, Vatenova bolest, fenilketonurija, a u našoj zemlji retka bolest je i rak jajnika. Najčešće je ono što smo imali prilike što u lokalu, što u kliničkom centru u Novom Sadu i za vreme specijalizacije i kasnije tokom studija su slučajevi uloznih dermatoza. Jedno je i u populaciji poznatije takozvana deca leptiri. To organizam ne proizvodi jedan strukturni protein koji vezuje površni sloj kože, srednji sloj, znači najjednostavnije da približim šta to znači, i sa najmanjim pritiskom na površinu kože dolazi do odlubljivanja taj površnog sloja, stvaraju se plikove, odnosno bule, i ostavljaju rane. Te rane teško zarastaju, a kad zarastaju ostavljaju za sobom trajni ožiljak i nekad može da dovede i do deformiteta, odnosno do srastanja prstiju. Retke bolesti se razlikuju po težini bolesti, ali je kod većine obolelih očekivano trajanje života znatno kraće nego u zdravoj populaciji. Postoje bolesti koje uzrokuju smrt po rođenju, ali i one sa kojima se može normalno živeti ukoliko se na vreme dijagnostikuju i leče. Ipak, prema statistici, 5. godinu života ne doživi čak 30% obolelih. Pripreme za završni ispit za učenike 8. razreda osnovnih škola uveliko traju. Jednom nedeljno u školi se organizuju pripremni časovi iz predmeta koji će se naći na maloj maturi. Učenicima najviše brige zadaju maternji jezik i matematika, a dosta njih pohađa i privatne časove kako bi ostvarili što veći broj poena na završnom ispitu. Učenici 8. razreda osnovne škole za završni ispit počeli su da se pripremaju još u prvom polugodištu. Iako su nekima dovoljni samo pripremni časovi koji se organizuju u školi, većina njih pohađa i privatne časove kako bi ostvarili što bolji rezultat na maloj maturi. Po rečima učenika sa kojima smo razgovarali, najteža im je gramatika iz srpskog, odnosno mađarskog jezika, i matematika, mada ima i onih koji smatraju da su već sada spremni za završni ispit. Pa, gramatika. Gramatika je teška. Ja mislim da i danas da mi neko da radim da bi bio spreman.
Pa ja sam mislila da će mi matematika biti, pošto ne volim baš matematiku i prirodne nauke, ali srpski mislim da će biti najveći problem. A zbog čega? Pa ima dosta toga iz gramatike, ima nekih izuzetaka. Možda fizika, zato što ne interesuje mi fizika. Ono. I šta ti je tamo najproblematičnije? Pa ne znam, možda osmi razred, oba struje i tako to. U osnovnoj školi Kizur Ištvan pripremni časovi iz maternjeg jezika počeli su u oktobru 2015. godine. Organizuju se subotom u trajanju od dva školska časa. Pripreme iz matematike se za sada odvijaju na redovnim časovima, ali će se dodatni časovi u vidu pripreme organizovati u aprilu ili maju. Gramatika je uvek najproblematičnija, ali oni jako lepo rade. Ja mislim da ćemo uspeti. To zavisi koliko oni uče još i kod kuće, jer nije dovoljno samo pripremna nastava u školi, nego i malo učenje kod kuće. Pa oni se za sad dobro snalaze u ovim oblastima, obradili smo geometriju, sad radimo linearne funkcije i lepo se snalaze u tome. Mislim da će više problema biti sa gradivom sedmog razreda, možda negde polinomi, rastavljanje polinoma na činioce, to je neka ta oblast koja njima najteže ide. Na maloj maturi osmaci polažu test iz srpskog, odnosno maternjeg jezika, test iz matematike i kombinovani test koji obuhvata gradivo iz biologije, geografije, istorije, fizike i hemije. Polaganju male mature prethodiće probni test koji treba da pokaže i đacima i nastavnicima koje gradivo još treba utvrditi do završnog ispita. Iako je predviđeno da su u okviru nacionalnog skrininga za rano otkrivanje raka dojke, žene između 50 do 69 godine na mamografiju pozivaju svake dve godine, u drugoj godini drugog ciklusa još uvek nisu pozvane sve žene. Dinamika pozivanja žena sada je i dodatno ugrožena jer su zbog velikog kvara na mamografu obustavljeni pregledi. Prema podacima, od oko 21.000 žena do sada je pozvano oko 16.000 žena, a od tog broja oko 36% je uradilo mamografiju. Od 18. marta 2013. godine, kada je u Subotici počeo nacionalni skrining na rano otkrivanje raka dojke, mamografiju je uradilo samo oko 5.500 žena, što je tek oko 36%. Kada se tom broju žena dodaju one koje su po pravilima protokola isključene iz skrininga, procenat je nešto veći, te čini oko 45%. Iako je za uspješan skrining potreban obuhvat od oko 75%, prema rečima koordinatorke za skrining doktorke Nade Kosić-Bibić, zbog organizacionih i tehničkih problema u Subotici se nije mogao ni očekivati takav rezultat u prvim godinama izvođenja. U smislu opreme i kadra kojim raspolaže opšta bolnica Subotica, mi nećemo uspjeti za dve godine uraditi, znači pozivanje svih žena. To se naravno i pokazalo. U tom periodu od 2013. do danas, ono što je svakako urađeno, što jeste pozitivno, da se uradila edukacija kadra. Tako da sada opšta bolnica Subotica raspolaže sa tri edukovana radiologa koji su edukovani da rade čitanje i screening mamografija, što jeste dobro jer je nekakav optimal malan uslov da imate najmanje tri. Ali gledajući sa druge strane koliki je broj žena koje treba pregledati, onda je nama i dalje jasno da sa jednim aparatom to neće biti moguće uraditi u nekom optimalnom periodu kako se planira na svake dve godine. Zbog kvara generatora na mamografu trenutno su obustavljeni pregledi u opštoj bolnici. Prema rečima PR-a opšte bolnice Suzane Obradović, za popravku su neophodna značajna sredstva, te nije poznato kada bi mogli da budu nastavljeni pregledi. U Subotičkoj bolnici na odjeljenju radiologije aparat za snimanje dojke, znači mamomat, je u kvaru. Izašli su serviseri na licu mesta i utvrdili su kvar, znači radi se o popravci generatora koji zahteva velika finansijska sredstva. U međuvremenu se traže sredstva za popravku aparata, tako da do daljnjeg pregleda neće biti omogućeni dok se aparat ne popravi. U pitanju su finansijska sredstva koja se traže od pokrajine i od ministarstva koja je osnivač i od ministarstva zdravlja. Znači dok se ne obezbede sredstva za popravku aparata, ne zna se tačno kada će biti aparat pušten u rad. Od ukupnog broja pregledanih žena od sredine marta 2013. godine, kod 106 žena su pronađene suspektne promjene koje zahtevaju dalju dijagnostiku. Kod značajnog broja žena je potvrđena sumnja na maligno oboljenje, pa su te žene već na terapiji. U
U Plavoj sali Gradske kuće održana je promocija zbornika Nacionalni savjeti nacionalnih manjina i kultura. Ovo je drugi zbornik koji su na temu ostvarivanja prava nacionalnih manjina u oblasti kulture izdali Zavod za kulturu Vojvodine i Pokrajinski zaštitnik građana. O zborniku su govorili autorke radova Katinka Beretka i Snežana Ilićka i urednici Eva Vukašinović i Miroslav Keveždi. Zbornik Nacionalni savjeti nacionalnih manjina i kultura 2 sadrži radove o aktualnim pitanjima u vezi sa političkim i pravnim položajem nacionalnih savjeta nacionalnih manjina, kao i tekstove posvećene značajnim momentima u funkcionisanju manjinskih kulturnih sistema. Jedan od ciljeva zbornika je i da posluži kao podsticajan uvod za debatu o kulturnim politikama, institucionalnoj infrastrukturi i ostvarenim rezultatima. Prema rečima urednice Eve Vukašinović, zbornik se bavi kulturom u širem smislu, te omogućava da se kroz više aspekata i tema sagledaju određeni problemi u društvu. Tema je naravno kultura nacionalnih manjina, odnosno unutar Nacionalnog savjeta nacionalnih manjina, koliko su oni doprinjeli svojim aktivnostima na tom polju, ali je ovaj zbornik nekako i širi od toga, kultura u širem smislu reči, zato što se bavi sa drugim aspektima ostvarivanja prava nacionalnih manjina i mislim da je to jedan od vrednosti ovakvog izdanja, da sa više aspekata, sa više tema možemo posmatrati određene probleme u društvu. Upravo je taj pluralizam u mišljenjima i ako hoćete i kod autora, izbor autora, jedan od vrednosti ovakvog zbornika. Jedan od autora zbornika je i izvršna direktorka Centra za razvoj civilnog društva Snežana Ilić, koja se bavila političkom kulturom manjina na osnovu rezultata istraživanja u izborima za nacionalne savjete iz 2014. godine. Inače, na osnovu tog istraživanja je nastala jedna studija iza ogledala o nacionalnim savjetima nacionalnih manjina i izborima 2014. i još po nečemu, tako se zove. I šta je ono što smo tokom istraživanja primetili? Pre svega neki osnovni fakti tiču se toga da je na posebne biračke spiskove nacionalnih manjina upisano oko 460.000 pripadnika nacionalnih manjina u Srbiji, a od toga je na ove oktobarske izbore 2014. izašlo 177.000 pripadnika manjina, odnosno u procentima to je nešto oko 37,6%, što je manja izlaznost nego 4 godine pre toga na prethodnim izborima, a i manja je izlaznost na ovim opštim izborima. Na osnovu ovih istraživanja donet je zaključak da je u okviru manjinskih zajednica izraženija politička apstinencija, što se može tumačiti razočaranjem i neprepoznavanjem rada nacionalnih savjeta kao krovnih institucija manjinskih samouprava. Tokom prepodneva održan je sastanak predstavnika Američke ambasade u Srbiji i predstavnika Nacionalnog savjeta Bunjevačke nacionalne manjine u prostorijama savjeta. Tema sastanka bilo je političko organizovanje i rad kao i planovi Bunjevačke zajednice na predstojećim izborima. Nakon sastanka je istaknuto da će ovo biti prvi izbori u kojima će Bunjevci konačno ostvariti mogućnost da na pokrajinske izbore izlaže sa svojim političkim predstavnikom kao koaliciji partner određene stranke, odnosno samostalno na lokalu. Politički oficir u ambasadi Sjedinjenih Američkih Država Kevin Furi i službenik političkog odeljenja iste ambasade Ksenija Lazović posetili su tokom prepodneva Bunjevački nacionalni savjet. Tema sastanka koji je bio zatvoren za javnost bilo je političko organizovanje, rad i planovi Bunjevačke nacionalne zajednice na predstojećim izborima. Predsjednica Nacionalnog savjeta Bunjevačke nacionalne manjine Suzana Kojundžić-Ostojić istakla je nakon sastanka da je ogroman problem Bunjevačke nacionalne zajednice činjenica da Bunjevaca prema posljednjem popisu nema 10% u ovom gradu, pa tako u posljednje 3 godine Nacionalni savjet ove zajednice nije dobio nikakva finansijska sredstva od lokalne samouprave. Na taj način otežan je rad bunjevačkih udruženja na koje su sredstva dobijena od lokalne samouprave trošena. Ono što mene raduje na kraju ovog sastanka jeste da smo dogovorili buduće kontakte koji bi trebali biti vrlo uskoro, koji bi trebali biti frekventni i očekujemo jednu vrstu, tako da kažem, dobre podrške u daljoj saradnji i ostvarivanju naših nacionalnih prava i oni zadataka koji su nam priostali kao nacionalnoj zajednici, a ima takih dosta.
Mirko Bajić, predsjednik stranke Bačkih Bunjevaca, kao politički predstavnik Bunjevačke nacionalne zajednice, istakao je da je jedna od tema sastanka bila i način učešća Bunjevaca u vlasti na svim nivoima i da on smatra da je prirodni prag definisan sadašnjim zakonom dobar način za ostvarivanje tog prava, ali da bi zakon ipak trebalo modifikovati jer brojčano male nacionalne manjine poput Bunjevaca taj prag ne mogu ostvariti. On je istakao da su ovo prvi izbori na kojima će Bunjevci konačno ostvariti mogućnost da na pokrajinske izbore izlaze sa svojim političkim predstavnikom kao koalicioni partner određene stranke, odnosno samostalno na lokalu. Ne tako da neko ko je Bunjevac bude na nečijoj listi pa sad predstavlja Bunjevce, nego da je politička partija koalicioni partner ako ne može samostalno da ostvari mandat, kad je reč o republici i kad je reč o pokrajini, ili da ima mogućnost da samostalno nastupa kada je o lokalnim izborima reč. Nakon sastanka je objavljeno da će Savez Bačkih Bunjevaca na predstojeće pokrajinske izbore izaći u koaliciji sa Srpskom naprednom strankom, a samostalno sa svojom listom na lokalu. Škola je adekvatno odreagovala i ispravno postupala u slučaju učenice Gale Savić već od momenta od kada je učenica pošla u prvi razred, izjavio pokrajinski sekretar za obrazovanje, upravu i nacionalne propise Mihalja Njilaš, koji se sastao sa direktorom osnovne škole Ivan Goran Kovačić. Direktor ove škole, Nenad Mirkov, je istakao da je škola adekvatno kaznila odgovorne učenike u ovom slučaju, te da će nastaviti preventivni rad sa decom radi suzbijanja svakog oblika vršnjačkog nasilja. Povod za reagovanje pokrajinskog sekretara za obrazovanje Mihalja Njilaša bio je slučaj koji se pre 5 dana pojavio na društvenim mrežama i u medijima, u kome su deo učenice 5. razreda pokrenule peticiju kako bi iz odeljenja izbacili devojčicu Galu Savić, koja boluje od retke i neizlečive bolesti. Nakon što se, kako je istakao, detaljno upoznao sa problemom, pokrajinski sekretar za obrazovanje Mihalja Njilaš je izjavio da je škola adekvatno postupila, te je pohvalio i radioničarski rad u tom cilju koji je za đake organizovan u oktobru. Ja mislim škola ni u kom slučaju tu nije zatajila i te sve aktivnosti će se i nastaviti kako smo se detaljno upoznali danas. Bitno je da su i određene disciplinske mere preventivno pre svega za dalji ishod urađene i sad treba vrlo aktivno dalje raditi na razredu, na uopšte uključiti tu još više roditelje u ovaj proces i ja mislim ta sredina će se adekvatno tu i rešiti, promeniti u, kako kažem, ono što je prethodno bilo i to je već bilo adekvatno, a sad zbog ovih pojedinačnih slučajeva opet to treba adekvatno popraviti. Direktor osnovne škole Ivan Goran Kovačić, Nenad Mirkov, je rekao da je škola postupila u skladu sa protokolom o zaštiti učenika od nasilja i zanemarivanja, te da će biti nastavljen rad na prevenciji ovakvih slučajeva, ali da je za to neophodna saradnja roditelja. On je izjavio da učenici ovog odeljenja sa bivšim učiteljem pripremaju predstavu kojom žele maloj Gali da ukažu na to koliko im ona znači, kao i da ju nakon izostanka zbog povreda zadobijenih usled pada olakšaju ponovni dolazak u školu. Ovakvi slučajevi sada moraju da se rešavaju naknadno i na jedan način koji treba da decu odeljenje koje ipak pokazuje empatiju, njihova drugarica je sada povređena pa ne dolazi u školu, ali eto oni već pripremaju sa svojim i bivšim učiteljem jednu priredbu kojom žele da je pokažu da im je stalo do nje i da žele da je prihvate nazad u okruženje u kojoj da se ona dobro osjeća u ovoj školi u kojoj je do sada išla. Također, Njilaš je istakao da iz ovog slučaja pokrajinski sekretarijat za obrazovanje mora izvući određene pouke, podsjetivši da predstoji raspisivanje konkursa. On je naglasio da će prioritet imati projekti obrazovnih ustanova i civilnih organizacija vezani za vršnjačko nasilje. Novim zakonom o izvršenju i obezbeđenju koji će na snagu stupiti 1. jula ove godine, veći deo postupka sprovođenja izvršenja će biti poveren javnim izvršiteljima. Kako novi zakon o izvršenju i obezbeđenju donosi novu koncepciju sprovođenja izvršenja u organizaciji Ministarstva pravde i komore izvršitelja u hotelu Galerija, održan je seminar na kome su predstavljene najznačajnije izmene.
Najznačajnija izmena odnosi se na ponovno uvođenje prava žalbe u izvršni postupak. Ova izmena će dužniku omogućiti da na odluke koje donosi kako sud, tako i izvršitelj uloži žalbu, o kojoj će odlučivati višestepeni sud. Znači, viši sud i privredni apelacioni sud ponovo se vraćaju u izvršnu materiju za razliku od postojeće situacije gde u izvršnoj materiji postupaju samo osnovni sudovi ili privredni sudovi. Tako da smo imali veliki problem sa neujednačenom sudskom praksom i samim tim građani nisu imali pravnu predvidljivost kada je u pitanju izvršni postupak. Također, novi zakon o izvršenju i obezbeđenju predviđa veće ovlašćenja izvršitelja. Poverilac više neće biti u mogućnosti da bira između suda ili izvršitelja, već će prilikom podnošenja predloga za izvršenje morati da se opredeli za izvršitelja koji će sprovesti postupak. Predviđenim izmenama učešće suda će biti nešto manje, te će se njegova uloga odnositi na kontrolu postupka. Novi zakon o izvršenju i obezbeđenju u svakom slučaju donosi veća ovlašćenja izvršitelja u izvršnom postupku, ali nama u Komori izvršitelja je drago što je to usledilo nakon trogodišnjeg rada izvršitelja i nakon sveobuhvatne analize rada izvršitelja, gde je ministarstvo konstatovalo da su rezultati izvršitelja značajno bolji nego što su bili u prethodnom periodu rezultati suda i nakon toga je usledilo proširenje nadležnosti izvršitelja. Iako je već prethodnog meseca izmenjena tarifa čime su smanjene naknade za rad izvršitelja za najmanje iznose potraživanja, po kojoj je za iznose potraživanja do 12.000 dinara tarifa smanjena za skoro 50%, u toku je rad na novoj tarifi. Cilj je da tarifa koja će pratiti primjenu novog zakona bude transparentnija, kako bi i poverioci i dužnici bili upoznati sa cenom svake usluge. U velikoj većnici gradske kuće tokom prepodneva uručene su nagrade najboljim mladim matematičarima Subotice u organizaciji Društva matematičara Subotice. 156 učenika osnovnih i srednjih škola dobilo je diplome i pohvale za uspeh koji su stvarili na takmičenjima iz matematike u dosadašnjim ciklusima takmičenja školske 2015-2016. godine. Matematika više nije bauk za decu, što pokazuje i veliki broj učenika osnovnih i srednjih škola koji učestvuju na takmičenjima iz ove oblasti. Nagrađeni đaci sa kojima smo razgovarali matematiku su zavoleli još u vrtiću, a zanimljiva im je jer je puna izazova. Jer svaki zadatak ima puno rešenja, ima puno načina. Veoma je zanimljivo rešavati zadatke. Zato što volim da se igram sa šestarom i volim lanjire i da povlačim prave duži. Ukupno 156 učenika osnovnih i srednjih škola od 400 koliko ih se takmičilo na opštinskom takmičenju iz matematike ostvarili su zapažene rezultate. Po rečima predsjednice Takmičarske komisije za mlade matematičare Društva matematičara Srbije Ljubice Kiselički, onaj ko na srednjoškolskom takmičenju osvoji više od 60 poena, za njega se može reći da je ostvario zaista dobar rezultat, a ove godine je bilo rezultata sa preko 80 bodova, što je vrlo značajno. Među učenicima osnovnih škola bilo je i troje učenika koji su osvojili maksimalnih 100 poena, a upravo najmlađi takmičari iz 3. i 4. razreda osvojili su najviše nagrada. Sa 400 takmičara, takmičenje iz matematike jedno je od najmasovnijih takmičenja u gradu i više ne predstavlja bauk za decu. Postala je nauka koja je jako i snažno spojena sa atraktivnom rekreacijom, jer ja mislim da najviše dece koja provodi vreme uz neke zanimljive igre na računaru, želi da sazna i taj program kako se do toga dođe, a širina koju daje matematika i gde mi već sada učimo, malo se to i pomeraju programi, pa deca već u 4. i 5. uče, čak i binarni sistem na bazi koje funkcionišu računari itd. I mislim da je to doprinelo popularizaciji, dakle zaista nije bauk i jeste da se sve više deca zanima. Diplome i priznanja mladim matematičarima uručili su gradonačelnik Subotice Jene Magliji, član gradskog veća zadužen za oblast obrazovanja Blaško Stantić, sekretar Sekretarijata za društvene delatnosti Jasmina Stevanović, predsjednik Društva matematičara Subotice dr. Nebojša Gvozdenović i predsjednica Takmičarske komisije za mlade matematičare Ljubica Kiselički. Od 30 učenika srednjih škola koji su učestvovali na opštinskom i okružnom takmičenju iz matematike, njih 6 se plasiralo na državno takmičenje koje se održava u subotu u Kraljevu, dok se okružno takmičenje za učenike osnovnih škola održava 19. marta.
Delegacija ambasade Republike Iran u Srbiji boravila je danas u poseti Subotici u okviru koje su posetili kompaniju ATB Sever kao kompaniju sa kojom je ova zemlja u prošlosti imala jako dobru saradnju koju imaju nameru da intenziviraju u narednom periodu. Prilikom posete je istaknuto da je Iran posebno zainteresovan za saradnju u oblasti turizma, poljoprivrede i industrije. Do sada je ATB Sever od 2007. godine u Iran izvozio različite vrste motora u vrednosti 1 do 2 miliona evra. Delegacija ambasade Republike Iran, predvođena njegovom ekscelencijom Maidom Fahimom Pour, ambasadorom Irana u Republici Srbiji, boravila je danas u poseti našem gradu u okviru koje su posetili i fabriku ATB Sever. Ova zemlja sa Severom je u prošlosti imala dobru saradnju koju sada nameravaju da obnove. Nakon ukidanja sankcija Iranu, ne postoji više prepreka za uspostavljanje saradnje u oblasti turizma, poljoprivrede i industrije, za šta je iranska strana zainteresovana. Kompanija Sever ima davne prošlosti, veoma dobro saradnju sa Iranom, veoma je sposobna kompanija sa visokom tehnologijom i ima mogućnost da sarađuje sa Iranom u svim oblastima u kojima su oni aktivni i ambasada će u tome igrati svoju važnu ulogu. ATB Sever je od 2007. godine u Iran izvezao različite motore u vrednosti od 1 do 2 miliona eura po izvozu. Zbog političke situacije poslednjih godina saradnja sa ovom zemljom je stagnirala, međutim nakon ukidanja sankcije Iranu otvorene su nove mogućnosti saradnje. Prošle godine obnovljena je saradnja prilikom posete Srpsko-iranske poslovne komore Iranu, čiji je generalni direktor ATB Severa Milorad Vasić član. Mi naravno gledamo više mogućnosti, zato što Sever nema samo generatore, nego ima više mogućnosti, to su cementne fabrike, gde je Iran jedna od najjačih zemalja i sve više se ide u pravcu energije i tu je Sever vodeći na tržištu i mi to vidimo mnogo, mnogo više mogućnosti za bolju saradnju. Iz Privredne komore Subotice ocenjuju da je saradnja sa Iranom za naš grad izuzetno značajna i da je zemlja koja je u centru tržišta od 400 miliona stanovnika idealan partner za Srbiju. Zemlja koja ima 80 miliona stanovnika i koja se graniči sa 19 država i u centru tržišta od 400 miliona stanovnika ne može biti idealni partner nego što može biti Srbija. Mi smo držali s njima odnose kad niko nije smio i kad su imali sankcije. Oni su prošli faze, prolaze faze koje smo mi prošli. U dijelu turizma, trgovine, u dijelu poljoprivrede, izuzetni potencijali i mogućnosti koje ne smijemo ispustiti. Prilikom posete kompaniji ATB Sever, ambasador Irana istakao je da je Iran spreman da investira u subotički turizam i to u projekat sanacije Paličkog jezera. Na otvorenom univerzitetu Komora mladih Subotice JCI je sinoć održala dan otvorenih vrata kako bi zainteresovani mladi ljudi mogli da se upoznaju sa ciljevima i radom ove omladinske organizacije. Komora mladih JCI Subotica okuplja mlade starosti od 18 do 40 godina koji žele da rade na sebi i utiču na pozitivne promjene u okruženju. Među onima koji su došli da se upoznaju sa programom Komore mladih je i Goran Sabo. Za rad Komore mladih Goran je, kako kaže, saznao preko društvenih mreža, a posebno ga je privukla ideja omladinskog aktivizma. Preko društvenih mreža sam se najviše informisao i privuklo me to da mladi ljudi imaju inicijativu da neke stvari pokreću i da menjaju. Došao sam večeras da vidim ono što ova organizacija nudi i nakon prezentacije verovatno ću odlučite se učlanim i da ostanemo. U okviru Dana otvorenih vrata mladi su se upoznali sa istorijom ove organizacije, mogućnostima koje nudi, kao i poznatim članovima. Komora mladih JCI okuplja mlade starosti od 18 do 40 godina koji žele da daju doprinos pozitivnim promjenama u lokalnoj zajednici. A to činimo tako što sprovodimo razne aktivnosti i projekte iz različitih oblasti, pa na taj način želimo da ukažemo da se počinje od nas i da možemo da učinimo neke promjene. Svi su dobrodošli. Naravno, našu skupinu ljudi čine ljudi iz različitih oblasti, to su privatni preduzetnici, ekonomisti, psiholozi, pedagozi, tako da stvarno je svako dobrodošao ko želi da želi da radi na sebi. Među najpoznatijim projektima organizacije koja je prošle godine obeležila 10 godina postojanja u Subotici je Krug sreće. Krug sreće je projekat humanitarnog karaktera za decu iz hraniteljskih porodica. U toku ovog mjeseca JCI će za svoje članove organizovati treninge na temu poslovne komunikacije, projektnog menadžmenta i online marketinga.
Poštovani gledaoci, bilo je to sve u ovom nedeljnom pregledu najznačajnijih dešavanja. Ostanite dalje uz Jueko televiziju.